Toma Zdravković, legendarni pevač, preminuo je na današnji dan pre tačno 29 godina. Na centralnom groblju okupili su se poštovaoci Tomine muzike, ali i njegovi najbliži, kao kolege i prijatelji. Na groblje među prvima došao Tomin mlađi brat, također poznati pevač Novica Zdravković. Tu je bio i njegov kolega Beki Bekić, Aco Pejević, estradni menadžer Bane Obradović, Dragan Bjelogrlić, kao i mnogi prijatelji i poštovaoci njegovog rada. Ono što je dirnulo u srce sve jeste violiniskinja koja je svirala melodiju pesme legendarnog pevača Svirajte mi tiho tiše, dok su ljudi prilazili, palili sveće i ljubili Tominu sliku na spomeniku.